U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Hristos Voskrese. Hristos Voskrese. U ovom hrišćanskom pozdravu u četiri reči smeštena najveća tajna naše vere, tajna Vaskresenja Hristovog. Sa četiri reči mi, braći i sestre, ispovedamo svoju veru u Vaskresenje Hristovo srcem i ustima, jer se srcem veruje za pravdu, a ustima se ispoveda za spasenje. Vaskresenjem svojim, Gospod Hristos rodu ljudskom darovao život večni. Da Gospod nije vaskresao, On bi bio prvi i poslednji hrišćan. Vaskresenje Hristovo dopunjuje i osmišljava sve hrišćanske praznike. I Božić, i Bogojavljanje, i Preobraženje, i Cveti, i Veliki petak. A Gospod po svom vaskresenju potvrdio svoje vaskresenje pojavom pred ljudima, pred svojim apostolima. Vaskresla Gospoda, prve videle žene mironosice. Njima se Gospod prvo javio, jer su one pokazale najveću ljubav prema njemu. One ga nisu napustile kada je on visio na krstu. Osmelile su se da dođu na grob vrlo rano ujutru da pomažu telo Gospodnje. Eto, zbog te ljubavi, Gospod ih je udostojio da ga one prve vide vaskrsloga i dobijave radosnu vest svetu da je on vaskrsao. Gospod se onog dana kad je vaskrsao uveče javio apostolima svojim kada su bili zatvoreni u svojim u jednoj prostoriji Jerusalimu. Tada tu nije bio apostol Toma, a onda, posle 8 dana, javio se Gospod učenicima kada je apostol Toma bio tu i pokazao mu rebra i ruke i njegov spomen, spomen toga apostola Tome proslavištmo preprošle nedelje. Sve su to, dakle, svedoci Vaskresenja Hristovog. Gospod se jednom javio i skupu od 500 duša. U toku 40 dana se Gospod javio svojim učenicima, ljudima, sa njima razgovarao i otkrivao im tajne Carstva Nebeskoga. Svi oni su veliki svedoci, očevici Vaskresenja Hristova. I svi oni propovedali su ono što su videli, što su čuli i što su ruke njihove opipale. Ne nešto što je izmišljeno, nešto, nego nešto najočiglednije za njih. Dakle, i čulo vida, i čulo sluha, i čulo dodira, osvjedočilo se da je Gospod zaista vaskresao. Zbog takvog znanja, a ne vere u vaskresenje, mnogi od njih su i živote svoje položili za Gospoda Isusa Hrista, postali mučenici. No, Gospod Hristos ima i druge svedoke koji ga nisu videli telesnim očima, ali su ga videli duhovnim očima vere i poverili u njega. Takvi su sveti mučenici. Nedavno smo proslavili tako velikog mučenika, svetog velikog mučenika Georgija, velikog čudotvorca. On je u toku mučenja verom svojom u vaskreslo Gospoda Isusa Hrista, vaskreslo jednog mrtvaca na očigled svih prisutnih. I videvši ovako čudo, žena, neznamožnog cara Dioklecijana, poverova u Gospoda Isusa Hrista, a potom i ona zbog te vere postrada, i ona postade mučenica i slavi se onaj isti dan kada se i sveti Georgije proslavlja. Svedoci Vaskrsenja Hristovog su i episkopi crkve Božje, koji su životom svojim, vrlinama svojim, ljubavlju, krotošću, bogomudom rečju, čudesima proslavili Gospoda Isusa Hrista. Nedavno smo također proslavili takvog jednog velikog svjedoka, svetog Vasilija Ostroškog, velikog čudotvorca iz naroda našeg. On je za života bio čudotvorac, a naročito po smrti veliki broj čudesa preko svojih moštiju pružio rodu srpskom i ne samo našem rodu, nego čak i muslimanima, svima koji su mu se verom priticali, on je pružao pomoć, čudesna isceljenja. No, nisu ni samo episkopi crkve svjedoci Vaskrsenja Hristovog, svjedoci smo, braći i sestri, i svi mi koji smo se danas sabrali u ovom svetom hramu. Svi mi svojim životom, svojim verom, svojim trudom u Gospodu, svojim krstonošenjem pokazujemo da vjerujemo Gospodu Isusa Hrista, jer da Gospod nije vaskresao, ko bi nam dao snage
da se borimo sa svojim strastima, sa demonima, sa duhovima zlobe u podnebesju, zaista, mi bismo pred njima bili kao paučina, lako bi nas oni oborili, dakle, svaka strast bi bila u duši našoj. No, svjedoci Vaskrsenja Hristovog su braći i sestre i čudesa koje je Gospod činio dok je u telu bio sa ljudima. Evo jedno tako čudo, jednog takvog svjedoka Vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista, svjedoka njegove božanske sile kojom je vaskreso, jeste i današnje čudo koje se upisuje u današnjem evanđelju, čudo iscjeljenja oduzetog, paralizovanog u banji Vitezdi. Jednom prilikom se Gospod našao u banji Vitezdi, a u toj banji, kao kaže evanđelist, postoji 5 tremova i u njima mnoštvo bolesnika različitih, suvih, hromih, slepih, gluvih, i svi oni čekali su da se zamuti voda. Jer jednom godišnje je anđel Boži silazio, uzburkavao vodu i ko se prvi spustio u banju, dobio je iscjeljenje, ma od kakve bolesti bolovao. Međutim, bolesnicima bio je jedan dugogodišnji bolesnik, bolovao 38 godina od paralize. 38 godina i on bio u toj banji i čekao da se voda uzburka, nadao se da će se on isceliti, da će on biti prvi koji će sići u vodu. Imao dakle veliku veru, veliku ljubav prema Bogu i veliku nadu. I to nije bilo sakriveno pred očima Boga čovjeka Hrista, koji poznaje ljudska srca i pred kim ništa nije sakriveno. Gospod, prodreši da on ima veliku veru, nadu i ljubav, da dugo godina boluje, pristupi ovom čoveku i upita ga, hoćeš li da budeš zdrav? A on odgovori, da, Gospode, ali nemam čoveka da me spusti u vodu kada se voda uzburka. Kada se to desi, neko uvek pre mene siđe u vodu i ja ostajem i dalje u svojoj bolesti, u svojoj muci. Ovaj čovjek, dakle, govori, nema čoveka. Ko će da kaže, Gospode, mnogo je ljudi i ovoj banji, ali nema pravog čoveka. Nema čoveka koji ima ljubav prema čoveku, koji je sastradala, koji hoće da pomogne čoveku u nevolji. Nema takvog čoveka. I zaista, braćo i sestre, dan danas ima puno ljudi, ali je malo onih pravih ljudi, Hristovih ljudi, ljudi koji pokazuju ljubav prema čoveku, koji hoće da pomognu čoveku u njegovoj nevolji. Gospod, dakle, vidjevši njegovu veru, njegovo trpljenje i nadu, reče mu, ustani, uzmi odar svoj i hodi. I na reč svemoćnog Boga, ovaj čovjek ustade zdrav, ponese svoj odar i poče da hoda. Pošto je taj dan bio subota, a Jevrejima je subotom zabranjeno da nose bilo šta, neki od knjižnika Fariseja pristupiše ovom čovjeku i rekuše mu, zašto nosiš svoj odar? Ali znaš, danas subota, da to nije dobro činiti u subotu. Tako kršiš zakon naš. Pogledajte koliko slepilo. Kolika nerazumnost. Umjesto da ga pitaju, ko je taj koji te iscelio, da se i mi njemu obratimo za iscjeljenje i duše i tela, da zamolimo za život večni, ne, oni pitaju, ko je taj koji ti je rekao da poneseš odar svoj, jer mi ovaj čovjek rekao da im je, ga je onaj koji ga iscelio od njegove bolesti i zapovedio mu da ponese odar svoj. Dakle, ovaj narod koji ima takva svetila kao svetog proroka Davida, proroka Mojsija, Jeremiju i ostale proroke, toliko je nisko pao, toliko je nerazumnost stekao da u iscjeljenju ne vidi silu Božju, nego želi da onoga koji je zapovedio da odar nosi, koji narušio subotu, osude. Eto, to je posljedica greha, to je posljedica nečistog života kod ljudi. Greh, dakle, potamljuje razum čovjekov.
oslepje duhovne oči srca, te čovjek služi slovu zakona, a ne vidi suštinu zakona, koja je ljubav. Nešto kasnije, Gospod ovog čovjeka sreće u hramu Jerusalimskom i govori mu, eto, postao si zdrav, više ne greši, da ti se što gore ne desi. S ovih riječi, braći i sestre, vidimo da je uzrok bolesti ovoga čovjeka bio greh. Neki težak greh. Ne pominje se o kom se grehu radi, samo se ističe da je u pitanju greh. Tako je, dakle, u našem životu najčešće. Najčešće ljudi pate zbog grehova svojih. Naši grehi su najčešće uzrok naših bolesti. I kada na Gospod kažnjava bolešću, to On hoće da nas poseti. Bolest je, dakle, poseta Božja, glas Božji čovjeku da ispita svoju savjest, da li nešto radi suprotno volji Božoj, da nešto ne greši, tako gnevi Gospoda, te se razboleo. No, ljudi boluju ne samo zbog grehova. U svijetom evanđelju nalazimo svjedočanstvo da onaj sleporođeni čovjek nije bolovao zbog svojih grehova i strasti. Kada su učenici upitali Gospoda za tog sleporođenog čovjeka, Gospode, ko sagreši? Da li ovaj čovjek slepi? Ili njegovi roditelji te se slep rodi? Gospod je odgovorio, ne sagreši ni ovo, ni roditelji njegovi, nego da se na njemu jave dela Božja. I sveti prorok i pravedni Job također stradao je mnogo od bolesti po dopuštenju Božjem, ne zbog svojih grehova, nego da bi se pokazao njegov ljubav prema Gospodu, njegovo trpljenje, da bi se Gospod proslavio kroz njegovu nevolju, kroz njegovu bolest, kroz njegovo stradanje. Dakle, i sveti ljudi stradaju od bolesti, ali ne zbog grehova svojih, nego radi slave Božje. Sveti ljudi stradaju i iz drugih razloga, da se ne bi pogordili zbog svojih vrlina, tako i Gospod kroz bolest smirava. Sveti ljudi stradaju i zbog toga što demoni imaju ogromnu mržnju i zlobu prema svetim ljudima. I pošto ne mogu da obore njihovu dušu, ne mogu da pristupe njihovoj duši, jer je ona u molitvi Bogu, onda pristupaju telo koje je povezano sa dušom i tako računaju da kroz bolest tela uznemire dušu, odvoji od molitve, to znači od Boga, i čak čovjeka navedu na bogohuljenje, kao što su to pokušali sa pravednim Jobom. Eto, zbog svega toga sveti oci stradaju. Još sveti oci stradaju, braćo i sestre, da bi se pokazalo da oni nisu bogovi, da ih ljudi ne smatraju više za bogove nego za ljude koji su podležni bolestima. Jer kad sveti ljudi stradali, ljudi bi rekli, ovo su zaista bogovi u telu, i tako kroz tu grešnu misao, kroz tu laž, sebe odvojili od Boga. A kada mi, braći i sestre, grešni ljudi stradamo od svojih bolesti, sigurno nećemo reći to je zbog demonske zlobe ili radi slave Božje, nego ćemo reći, Gospode, ova bolest zbog mojih grehova. I tako nikada nećemo pogrešiti. Jer mudar, smiren, razuman čovjek uvijek pred sobom, pred svojim očima ima grehe svoje od rane mladosti do trenutka bolesti. Vidjevši tako mnoštvo grehova svoji, on će kada ga bolest poseti reći, Gospode, znam zbog čega je to, znam svoje slabosti, svoje strasti, svoje grehe koji su kao pesak morski i svakako stradam do svojih grehova i potrebno je moliti se za svoje zdravlje. Nije greh moliti se za zdravlje svoje telesno, ali na kraju ipak dodati nekako ja hoću, nekako kako ti hoćeš, Gospode. Ako hoćeš da bolujem, ako mi je bolest korisnija za dušu, neka tako bude, neka bude volja tvoja. Samo mi daj snagu da pretrpim i da ti blagodarim od srca.
ti znaš šta je meni potrebno, šta je za moju dušu korisnije. Dakle, trpljenje u bolesti, blagodarnost Bogu su veoma potrebni. Onaj ko trpi blagodari Bogu prije svoje bolesti, braćo i sestre, jeste beskrvni mučenik. On će primiti platu kao sveti Georgije, kao sveti Artemije, kao sveti Dimitrije, jer strada od bolesti svoje. Trpi velike muke. A da li čovjek trpi muke od zlih ljudi, ne znam, božaca, eretika, ili od bolesti, nije bitno. Bitno je da trpi i da je plata ista kao i plata svetih mučenika. I mi u svojoj bolesti imamo svoje banje vitezne. Crkva Božja, Crkva pravoslavna, nije ništa drugo nego jedna sveta banja vitezna koju se ljudi leče najprije od svojih duševnih bolesti, od greha i smrti, a potom neretko i od telesnih bolesti. Imamo svetu tajnu pričešća koja leči i dušu i telo. Čovjeku daruje život večni, ali pomaže mu i kod telesnih bolesti. Veliki je broj isceljenja od svetog pričešća. Sveti Jovan Kroštanski o tome nam svedoči, tim primjerima isceljenja kod svetog pričešća. Potom druga banja vitezna, sveta tajna jele osvećenja. I ona je mnogima pomogla. A potom sveta vodica, koju je osvetio ne anđeo, nego sam Duh Sveti, koji je trenutku krštenja i silazi na krštavanog u još jednoj banji vitezni, a potom sila časnog krsta, koji takođe osvećuje i celjuje čoveka, pa potom ostale svetinje, sveta ulja, skandila, svetitelja Božji i ostale svetinje u crkvi pravoslavnoj. Sve su to banje vitezne koje leče i našu dušu i naše telo. Gospod naš, kroz sve ovo, kroz ove banje vitezne, leči čoveka i duševno i telesno. Potrebno je samo imati veru Gospoda Isusa Hrista. To Gospod od nas traži. On i reče, ko ima veru, kao zrno gorišično, reći će gori ovoj, premesti se odavde tamo i poslušat će ga. I sve je moguće onome koji veruje. Dakle, vera je ključ našeg ozdravljenja, vera je ključ našeg spasenja, bez vere nemoguće je Bogu ugoditi. Neka bi Gospod dao da ta vera našem srcu bude velika, da ona nikada ne splasne, da se nikad ne umanji, nego da svakda bude samo veća i veća, da tom verom mi zadobijemo iscjeljenje i od duševnih bolesti, od strasti, grehom i želja i od naših telesnih bolesti. Amin. Bože daj. Hristos Voskrese. Hvala Voskrese. Hristos Voskrese. Hvala Voskrese. Hristos Voskrese. Hvala Voskrese. Srećan praznik svima. Neka je Gospod i Majka Božja svima pomoći.